أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. U jednom vjerodostojnom hadisu Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem poučava nas tome šta će koristiti čovjeku u zagrobnom, to jeste berzehskom, to jeste kaburskom životu sve do sudnjeg dana. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: 7 stvari će koristiti čovjeku u njegovom kaburu, a nakon njegove smrti. Koje su to stvari? Allahu poslanik alejhi selam u nastavku kaže: ko bude poučavao ljude nekom znanju. Drugo, ko bude doveo pitku vodu ljudima. Au hafara bi'ra, treće, ili iskopao bunar da ljudi piju vodu. Četvrto, au garesa nahla, ili bude zasadio neku palmu ili drugu voćku. Peto, ili sagradi ljudima mešćid ili učestvuje u izgradnji istog. Šesto, ko ostavi mushaf iza sebe, to jeste uvakufi ga. I sedmo, ko ostavi odgojeno dijete ili odgojenu djecu koje mole Allaha dželle šanuhu za svoga roditelja. U ovom vjerodostojnom hadisu Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem daje nam konkretne savjete čemu treba da se posvetimo u ovome svijetu, to jeste kako da sebi priskrbimo dobra djela i nakon naše smrti. Pa nas poslanik sallallahu alejhi ve sellem poučava o važnosti širenja znanja. Koje god znanje da budemo koristili ljudima, prenijeli ga ljudima ili se ljudi koriste od nas njime, imat ćemo korist ako Bog da sve do sudnjeg dana, ako je to znanje korisno i dobro. U druge dvije stvari, Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem govori o koristi pojenja ljudi, opskrbljivanja ljudi vodom, pitkom vodom, ili pak bunarevima, ili bilo čim drugim, čime će se ljudi koristiti, napajati sebe, napajati svoju stoku, čistiti sebe, čistiti svoje kuće, ulice i slično. Također se ubraja u trajnu sadaku do sudnjeg dana. Još od vremena poslanika sallallahu alejhi ve sellem ta kultura vode, ta kultura čišćenja, korištenja i poštivanja Božje blagodati vode prisutna je u svim krajevima gdje god muslimani da žive. Četvrta stvar, poslanik sallallahu alejhi ve sellem savjetuje sve muslimane da oplemenjuju ovu zemlju na taj način što će iza sebe ostaviti voćku sa koje će jesti ljudi ili pak životinje. To jeste, koja će davati plod od koje će se drugi koristiti. Peta stvar, također se veže za korist drugih ljudi. Izgraditi mešćid ili učestvovati u izgradnji istog ubraja se u trajnu sadaku. Pa sve dok bude postojao taj mešćid, uzvišeni Allah dželle šanuhu daće da se tim osobama pišu sevapi za to dobro djelo. Ovo je upravo radi koristi koji mešćid, džamija i slično imaju u ljudskoj zajednici. To jeste, imaju zadaću da oplemenjuju ljude, to jeste, imaju zadaću da pomažu ljudima na neki od načina da se okupljaju, da se druže, da robuju uzvišenom stvoritelju, da pomažu druge i tako dalje i tako dalje. Šesta stvar, da osoba iza sebe ostavi vakuf u vidu mushafa iz kojeg će se učiti. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem upućuje muslimane na Kur'an i važnost Kur'ana. To jeste da ostavimo iza sebe i da pomognemo učenje i izučavanje Kur'ana kako bi se njegov nur, njegova svjetlost širila sve do sudnjeg dana. I sedma stvar, da iza sebe ostavimo hajrli odgojenu djecu koja će činiti dove za svoje roditelje. Opće je poznato da svaki puta kada obavljamo namaz, mi u stvari činimo dovu i za naše roditelje, bili oni živi ili bili umrli. Stoga je iznimno važno da našu djecu odgojimo u duhu islama, da ih poučimo islamskim vrijednostima, da ih poučimo temeljnim vrijednostima čovjeka, insanijeta, da budu čestiti, bogobojazni ljudi, da budu dobre komšije, iskreni prijatelji, supružnici i sl. Dakle, vidimo da nas poslanik sallallahu alejhi ve sellem uči ovim stvarima pomoću kojih možemo imati koristi čak i nakon naših smrti. Molim Allaha uzvišenog da se okoristimo njima, da koliko je više moguće od ovih stvari ostavimo iza sebe i da, ako Bog da, vidimo pravi plod ovih dijela na sudnjemu danu.
da vas uzvišeni Allah nagradi pa nas pratite. Do sljedećeg videa. Wassalamu alaikum wa rahmetullahi ta'ala wa barakatuh.